Danas donosim lipu vest svim turistima koji su u poslednje dve godine posjetili Istanbul i otišli tužni jer nisu imali priliku da vide devojačku kulu na Uskudaru. Da li ste spremni? Nekada davno živjela je ćerka jednog vizantijskog kralja za koju se verovalo da će kada napuni 18 godina umreti od ujeda zmije. Čuvši to, kralj je odmah naredio da se sagradi kula u sred mora ne bi li je spasio. Međutim, kada je napunila 18 godina, u korpi sa hranom koju su doneli služavke, našla se zmija, koja je ujede i usmrti. Ovo je samo jedna od legendi vezani za devoječku kulu staru 2433 godine, koja je prvobitno služila kao carina. Zamislite kroz kakve sve periode ona prošla. Danas sam ovdje zbog njenog ponovnog rođenja. Naime, ova kula se nakon 12. restauracije po redu, koja je trajala dve godine, ponovo otvara. Ponovo će krasiti ovaj grad i bit će otvorena za posetioce. Onun bitmiş halini görmek beni çocukluğuma götürdü. Pendik'ten geliyoruz biz arkadaşlarımızla birlikte. Tarihi bir gün. Kız Kulesi'nin eskiye dönüşünü anlatan çok güzel bir gün. Tekrardan burayı renkli görmek bizi bayağı heyecanlandırdı. Tüm İstanbul'u bekliyoruz. Uzun süredir bekliyorduk. Güncellendikten sonra son hali güzel görünüyor. Zannediyorum ki kısa bir zaman sonra da gezme şansımız olacak. İçerisini de göreceğiz. Ova verzija koju sada vidimo odrađena je po ugledu na onu za vreme Osmanlija, kada je poslednji put restaurirana za vreme Mahmuda II. Uživajmo u večeri otvaranja bisera Bosfora o kom se pišu priče, pesme i legende.